Geolozi iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Srbije, Slovenije, Austrije, Mađarske, Turske, Albanije, Makedonije, Crne Gore i drugih država okupili su se na kongresu koji je prema najavi organizatora Udruženja Geologa Bosne i Hercegovine nakon raspada bivše Jugoslavije po prvi put organizovan za geologe. Ovom prilikom bit će prezentovani radovi iz svih geoloških disciplina. Više od pola naučnih i stručnih radova koji će biti prezentirani je upravo iz zemalja bivše Jugoslavije, kazao je doktor geologije Izet Žigić. Tako da je to za nas značajno da razmijenimo iskustva, svoja saznanja, uzima od njih i naravno i od nas ono što smo istekli. Geologija čini se da je u jednom svom dokazivanju uspjela da pokaže i prošle godine i ovih godina svoju sposobnost da obnovi se kao nauka, kao struka i jako raduje da ćemo na kraju ipak izaći sa jednim dobrim saznanjem, a to je da ne zaostajemo u nauci, bar prema objavljenim radovima, zaostajemo u nauci sa našim kolegama iz susjedstva. Prošlogodišnja prirodna nesreća koja je osim Bosne i Hercegovine pogodila i zemlje regiona ostavila je prostora za tematska istraživanja, posebno iz oblasti geologije. Ujedno je to jedan od razloga učešća na kongresu Dragana Milanovića, profesora sa Rudarsko-geološkog fakulteta iz Srbije. Priroda je još uvijek nešto što je jače od nas i dobro je što je tako. Onog trenutka kada čovjek bude jači od prirode, on će njome upravljati i imaće neka svoja rješenja koja neće biti u interesu celog ili svog čovječanstva na zemaljskoj kugli. Mi smo se odbranili od poplava, naravno shvatili da je to bilo mnogo nedostataka, mnogo neodgovornosti, neke stvari nisu trebale da budu kakve već jesu. Stekli smo pouku, imali smo pomoć od svih ljudi sa, da kažemo, bivše naše velike, lepe Jugoslavije i tako ćemo i dalje ići da pomažemo i neka naša iskustva prenesemo. Evo vidite, sad je to bilo u Hrvatskoj, nešto malo i u Bosni. Tu smo da pomognemo jedni drugima. Na kongresu koji se održava do 23. oktobra prisustvovaće oko 200 geologa iz zemlje i inostranstva uz prezentaciju radova iz svih geoloških disciplina, a planirano je izlaganje 90 naučnih i stručnih radova, među kojima i oko 40 iz inostranstva.
Tuzla.